فتاة الخير يا فتاة الخير، فتاة الخير يا فتاة الخير، فتاة الخير يا إن الحمد لله نحمده ونستعينه، فتاة الخير يا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، svaka zahvala i hvala pripadaju uzvišenom Allahu Dželešanuhu, onolika kolika je njegova veličina i onoliko koliko samo njemu uzvišenom dolikuje. A zatim, neka je salavat i salam na Božijeg poslanika i miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i sve one koji slijede na putu Islama do sudnjega dana. Draga moja braćo, danas, 21. Ramazana 1435. godine po Hidži, odnosno što odgovara 18. julu 2014. godine, hutbu sam naslovio sa imamo li prave ambicije. Mi se nalazimo u veoma unikatnim i posebnim danima. Nalazimo se u najboljem mjesecu u godini. Nalazimo se u najboljim danima tog mjeseca. Nalazimo se u onoj trećini u kojoj je Kur'an spušten. Imamo priliku da svjedočimo i da živimo mjesec Ramazan. A mjesec Ramazan je sezona, ciklus oprosta grijeha, primanje pokajanja. Mjesec Ramazan je također mjesec velikih pobjeda. Mjesec Ramazan je mjesec uzimanja pouke. Mjesec Ramazan je preporod ljudskog društva. Mjesec Ramazan je mjesec najvećih ambicija. Može li čovjeku biti veća ambicija i veća želja od oprosta od grijeha? A tu ambiciju ima upravo priliku da ostvari u ovom mjesecu, u ovim danima mjeseca Ramazana. Ima li veće ambicije na ovome svijetu da znaš da ćeš se vječno, ako Bog da inšala, na budućem svijetu uživati u džennetu? Nema. Zato je mjesec Ramazan mjesec najvećih ambicija, ali mjesec najvećih pobjeda u Islamu. Druge godine po Hidži, 17. Ramazana, je se desila jedna od najvažnijih stvari u historiji islamske civilizacije. Druge godine po Hidži, 17. dana mjeseca Ramazana, je se odvila bitka na Bedru. To je bila bitka za opstanak Islama i muslimana. To je bila bitka dobra i zla, svjetla i tmina, Islama i nevjerstva, pravde i zuluma. To je bila bitka u kojoj je Islam pobjedio. I nakon te bitke historija čovječanstva se počela mijenjati. Naime, prije bitke na Bedru, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem je digao ruke svome gospodaru i dovio. Kaže: Allahu moj, podari mi obećanu pobjedu, jer ako me neprijatelj pobjedi, zavladat će zabuda i nasilje i neće više biti onih koji će Islam čuvati. Odmer snaga u toj bitci nije bio ravnomjeran. Neprijatelja je bilo trostruko više.
muslimana je bilo veoma malo, dok je neprijatelja bilo trostruko više, ali je se dova poslanika alejhi selam primila. Je poginulo samo 13 ashaba koji su postali poznati kao šehidi Bedra. Ovih 13 ashaba, a i svi ashabi općenito su imali ambiciju u svom životu, a njihova ambicija je bila da na ovome svijetu steknu džennet. I zato i historija i knjige islamske historije zabilježavaju kao učesnike Bedra. To su najbolji ashabi, oni koji su učestvovali na Bedru. Oni koji se svome poslaniku prvi odazvali, kada je bilo najteže, stali su rame uz Allahova poslanika alejhi selam i odbranili bajrak Islama. Ali zašto da mi pričamo o bici na Bedru? Je li to da čitamo kojeg je datuma, koliko je bilo ranjenih, koliko ubijenih i šta je se desilo? Ne. Ako želimo da probudimo u sebi svoje ambicije, mi moramo da naučimo nešto iz te vjere. A prva lekcija koju danas možemo naučiti jeste da je Islam put uspjeha. Islam kao vjerozakon je došao u društvo da izvede ljude iz tmina nevjestva u svjetlo imana, iz obožavanja kipova u obožavanje samo jednog gospodara. Onaj ko bude i ko ide putem uspjeha, on će neminovno biti uspješan. Zato onaj ko ide putem Islama, on mora biti uspješan i sretan. Jer taj Islam njega uređuje. Islam uređuje društvo od duhovnog, ekonomskog, obrazovnog, privrednog, političkog i socijalnog segmenta. Ali za uspjeh treba raditi. Da bi se uspjelo na ovome svijetu, se mora raditi. Također i na ahiretu. Da bi uspio na ahiretu, moraš raditi za ahiret. Ne može niko dobiti platu sjedeći. Pa misliš li da džennet? Misliš li da džennet možeš dobiti ležeći? Misliš li da je ulazak u džennet bez namaza moguć? Teško. Skoro i nemoguće. Onaj ko se bori na Allahovom putu, onaj ko radi na putu Islama, on je uvijek i Allah će biti uvijek na njegovoj strani. Kaže uzvišeni: "Ellezina amanu yuqatiluna fi sabilillah." Oni koji vjeruju u Allaha, oni se na Allahovom putu bore. "Wallezina kafaru." A oni koji ne vjeruju, "yuqatiluna fi sabilit taghut." Oni se ne bore na Allahovoj strani, oni su na šejtanovoj strani. Zato se borite protiv šejtanovih štićenika, jer šejtanovo lukavstvo je doista slabo. Vjernici za vrijeme Bedra, ashabi su pobijedili, bilo je trostruko manje. Znate li zašto? Zato što su oni prvoshodno pobijedili svoj ego. Pobijedili sebičnost u sebi. I zato su pobijedili, mada su bili mali. Zato Allah Zalšanu kaže: "Kem min fi'atin qalilatin." Kaže, koliko je malih skupina. "Galabet fi'atan kathiratan bi iznillah. Wallahu ma sabirin." Koliko je malih skupina pobjedilo velike skupine Allahovom voljom. Allah je doista uzstrpljivi. Oni muslimani koji su pobjedili na Bedru, oni su imali jednu osobinu koju u svim muslimanima danas nedostaje. Evo sad ćemo to da pogledamo. Oni su bili kvalitetni. Oni su imali kvalitet. Prva klasa. Oni su bili muslimani A klasi. Zašto? Kvalitet, kvantitet. Koji je sazmjer? Jel muslimanima treba brojčanost? Jel nama treba velika brojka muslimana? Ne. Brojka, odnosno kvantitet, služi da bi se iz toga iscijedili kvalitetni pojedinci. Muslimani Bedra su bili prvenstveno kvalitetni. Svaki od njih je bio čovjek za 1000 ljudi. I zato su pobijedili, jer nemoguće je da praviš komparaciju sa muslimanima i nevjernicima u to vrijeme. Sa strateške, vojne i svih drugih formacija, mušrici Mekije su imali prednosti. Imali su veći broj deva, veći broj konjanika, ali muslimani Bedra nisu to imali. Ali su oni imali jednu stvar koju nikada mušrik neće imati. Oni su imali vjeru u svoga gospodara. Imali su kvalitetan iman u srcu. I to je otvaralo sve nevolje. I to je rješavalo sve probleme. Tako i ovdje u džematu. Vi, koliko god za ovaj džemat bio mal,
I koliko god da nas malo bilo, i na sabahu, i na podni, i na ikindiju, ali ako nas to malo bude kvalitetno, ovaj džemat će uspjeti. A koliko god da nas bilo na stotine, ne budemo imali kvalitetnu vjeru u Allaha Dželešanuhu, ne može se uspjeti. Jer evo pogledajte danas, muslimana ima preko 1.400.000.000. Muslimana širom planete ima preko 1.400.000.000. Kvantitet, veliki broj. Da izbrojiš samo, puno treba. 1.400.000.000 i čak i više od 400.000.000. Ali šta? Taj broj od 1.400.000.000 muslimana širom svijeta vrijedi onom djetetu u Gazi? Šta vrijedi onoj uplakanoj majci u Palestini? Kada je Palestina danas postala najveći zatvor na otvorenom. Kada je Palestina pod opsadom, aktivnom opsadom od 2006. godine. Oko 10% djece u Palestini imaju usporeni razvoj zbog dugotrajne odhranjenosti. Svako peto dijete u Palestini pati od posttraumskog stresnog poremećaja. 39% ljudi u Palestini živi ispod granice siromaštva. 2/3 stanovnika Palestine je iseljeno iz svojih domova. Ne žive u Palestini, nego su primorani iseljeni iz svojih domova. Vi dobro znate koliko muslimana ima, ali šta to vrijedi onom djetetu koji je prekučer, igrajući se na jednoj od plaža fudbala, bio ubijen samo zato što ima ime Ahmed? A imaš na milijone Ahmeda u islamskom svijetu koji šute i boli ih briga za tim. To je taj razmjer. Nas ima mnogo, ali nema puno muškaraca među nama. Vi znate ko su bile pravedne halife? Kada je jednoj muslimanci dirnut hijab sa glave, halifa ustaje i diže vojsku. Kaže, prvi je kod tebe, a zadnji je kod mene. To je bila vojska muslimana, kojim je bila čast muslimanke da joj mahramu skinu sveća od današnje časti nas i ove djece koja ginu u Palestini. Nama je kod da je postalo svejedno. Ali sigurno nam je postalo svejedno kad se u ovakvom stanju nalazimo. U Palestini gledaš dijete kako umire, a tebi i dalje postaje svejedno, pa prebaciš kanal, pa staviš na utakmicu da ti bude lakše i da zaboraviš. Da zaboraviš da doviš za svoga brata muslimana, za svoju sestru muslimanku. Vi dobro znate, ako ste pratili medije, da je sinoć počela kopnena invazija na Palestinu. Naša braća i sestre, naši najbolji sinovi i čerke ovog umeta su pod konstantnom vatrom. Cijeli svijet im je okrenuo leđa. A njima je ostao samo uzvišeni Allah. Ovdje kad kažem cijeli svijet, okrenuli smo im i mi leđa. Budite pravedni jedni prema drugima. I mi smo okrenuli leđa onoj braći u Palestini. Budite iskreni radi Allaha. Kad si ustao u 2:30 u noći? Da klanjaš 2 rekata samo da doviš Allahu da im olakša. I reci sam sebi, jesi li okrenuo leđa palestinskom narodu? Sam sebi daj mi odgovor. Jesi li okrenuo leđa napaćenim muslimanima u Palestini? Šta mi možemo uraditi za njih? Prvo, shodno dova. Najjače oružje, nevidljivo, ali najjače oružje jeste dova. Da uzvišom Allahu Dželešanu dovimo za našu braću. A druga stvar jeste širenje istine, šta se tamo dešava. Fotografije, video snimci koji pristižu iz Palestine su užasni. Kada vidite dijete od 4 godine koje je preselilo, čije je tijelo raskomodano, čija je lobanja otišla, kada babo pod stresom dođe jer ne zna da ono dijete koje ima 4 godine, šta je ono krivo da je ono moralo biti ubijeno? Pa dođe sa igračkom kojeg je tog jutra, kada je se vraćao sa posla, u trgovini kupio igračku svome sinu. I kada je vidio da mu je sin ubijen, nije mogao da dođe sebi i kaže svome djetetu, Ahmede, probudi se, babo ti je igračku kupio. Ali taj Ahmed se ne može probuditi više. Ali nažalost i mi se ne budimo iz ovoga kakvog jesmo. Nama je sve jedno jer je nama lijepo. Ali znamo mi dobro da nije i nama. Samo smo brzo zaboravili.
Prošle sedmice na Udbi smo pričali o našem zaboravu i evo sami vidite da se zaboravlja, ali moramo stati tome u kraj. Šta vrijedi 1.400.000.000 muslimana onim muslimanima u Somaliji koji jedva preživljavaju, koji jedva nađu pitke vode? Šta vrijedi ovoliki broj muslimana i muslimanki širom svijeta onim muslimanima koji su nevolji? Jer šta vrijedi i nama Bošnjacima, broj nas Bošnjaka, da imamo islam u srcima, kada taj islam najmanje viđamo na našim djelima? Zato mi moramo shvatiti da islam je put uspjeha i da ne smijemo više gledati u brojeve, da moramo gledati u kvalitet. Nek ima jedan, ali nek je kvalitetan. Nek nas ima 10, ali da smo postojani i kvalitetni za Allahovu vjeru. Ali kako da mi budemo kvalitetni, od čega da počnemo? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yu'minu ahadukum", niko od vas u potpunosti neće vjerovati, "hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi". La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Niko od vas neće u potpunosti vjerovati sve dok ne bude volio svome bratu ono što voli samom sebi. Znači, kvalitet se gradi od odgoja samog sebe. Moraš početi danas da odgajaš samog sebe, da voliš svojoj braći ono što voliš i samom sebi. Ako budemo tako radili, izgradit ćemo svijest da smo mi društvena bića i da moramo biti član zajednice i kolektiva. I neophodno je, ako hoćemo da budemo kvalitetni, da izbacimo rezonovanje u stilu "šta ti meni imaš pričat", "šta on meni ima vaziti". Mi smo zajednica i svaki od nas, prvi ja, a zatim i svi vi, neophodno je da jedni druge savjetujemo. Kada pogriješimo, da jedni druge reknemo. Ali problem nastaje kada čovjek samo daje savjeta, a nikad ne zna primit. Nije poenta da se samo savjetuju drugi. Poenta je da ti, baš ti primiš savjet. Ali ne, kako ću ja primit da sam ja najpametniji? Šta meni ima iko reći? Nikada ja ne griješim. Pa hajde vidimo da li griješiš. Kvalitet dokaže u tome kada učiniš grešku, da priznaš grešku i da tu grešku popraviš. Treća lekcija i posljednja lekcija jeste, ako budemo bili kvalitetni, moramo preći u drugu fazu, a to jeste rad za Allahovu vjeru. Postoji jedno zlatno pravilo kod uleme ehli sunneta vel džemata, a to jeste el ehzu bil esbab, uzimanje, odnosno rad, pa da se na Allaha osloniš. Muslimani Bedra, oni su se prvo ustali i digli da obrane islam, a zatim se osloni na Allaha i zato su pobjedili. Poslušajte sljedeći govor ashaba Sa'da ibn Mu'aza el-Ansarija, koji je prije bitke na Bedru. Poslanik alejhi selam hoće da okupi ashabe, samo zamislite sad jednu stvar. I oni znaju da mušrika ima na hiljade. Ima ih više od hiljadu. Ashaba oko 300. Tri put veća vojska. Poslanik okuplja svoje drugove, nenaoružane, i da vidi hoće li krenuti za njim u bitku. I sam se poslanik boji, šta će ashabi reći, hoće li stati uz njega. Ovo je prvi ispit. Prvi ispit ashaba je bila bitka na Bedru. I ustaje jedan ashab i obraća se poslaniku. Gledajte šta kaže, šta znači kvalitetna osoba. Kaže Sa'd ibn Mu'az el-Ansari: "Allahu poslaniče, ti možda misliš da Ensarije smatraju da ti trebaju samo pomoći kada su u Medini. U istinu, ja govorim u ime svih Ensarija. Ovaj ashab govori u ime svih stanovnika Medine", obraća se poslaniku i kaže: "Allahu poslaniče, kreni kuda god hoćeš, povedi sa sobom koga god hoćeš, od naših imetaka uzmi ono šta god ti hoćeš, a nama ostavi šta god poželiš. Znaj da ono što uzmeš od naših imetaka je nama draže od onoga što nam ostaviš. Svaku tvoju naredbu mi prihvatamo i izvršavamo, draga srca." Kaže ovaj ashab svome poslaniku. On vidi da je poslanik zabrinut. I gledajte šta govori poslaniku. Kaže: "Tako mi Allaha, kada bi se pred nama ispriječilo more, a ti kreneš da ideš kroz more, mi bi svi krenuli za tobom kroz more." Ovo je iman ashaba. Ovo je kvalitet.
On ne gleda pa hoćemo li moći pobijeti ili nećemo. Ja idem za poslanikom, pa šta god da bilo. Jer ja znam da Allah Želešanu pomaže poslanika i pomaže vjeru. I šta je se desilo? Muslimani su pobijedili jer su imali kvalitetne. Ashabi su bili spremni da daju svoj život za la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Sad ja samo sebe, a i sve vas pitam koliko si ti spreman da daš za Allahovu vjeru. Mnogi muslimani ne prave razliku između dva pojma, odnosno razliku u dva pojma, biti musliman i rad za islam. Onaj musliman se ne zadovoljava time da samo budne musliman. On njegova je obaveza da radi za svoju vjeru, da svoju vjeru pomogni. Jer ako ne budeš pomogao vjeru, šta ćeš onda pomagati? A znaj dobro da ni ja ni ti bez vjere islama ne možemo opstati. A vjera može da opstane. Ne moraš ti klanjati, ne moraš ti vjerovat, ali će Allah dati da ovi ljudi koji ne vjeruju u Allaha da povjeruju u njega. I sami znate da je svaki godine sve više i više musliman, a nevjernika prihvataju islam. Ali je problem što se mi muslimani ne mijenjamo. Mi ne postajemo kvalitetniji jer mi mislimo da se islam, da je to babovina. Ne može. Ako ne budeš islam sačuvao, nema tog babe koji tebi islam može odnijeti u tvoj mezar. Ako ti ne budeš islam sačuvao, ne znaj ko će onda tebi da sačuva. Sljedeća stvar koju moramo da se zapitamo jeste zbog čega sve ovo, zbog čega biti kvalitetan. Jer mnogo ljudi samo razmatra šta ću ja danas raditi. Hoću li imati da jedem, da pijem, da spavam, da se oženim lijepom ženom, da završim fakultet i to je to. Ako je to svrha tvog života, kakve onda razlike ima između tebe i nemuslimana? Musliman mora imati ulogu na ovome svijetu, a ta uloga jeste وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nisam stvorio ni džine ni ljude, osim da se meni pokoravaju, što znači da musliman treba i da ima najbolju diplomu na fakultetu, i da ima dobro auto, i da ima dobar stan, ali to su sekundarni ciljevi. Primarni cilj jeste iman u srcu. Primarni cilj jeste da radiš za Allahovu vjeru. Ali sad ovdje nastaje problem. Koji je problem? Ukoliko ne radiš za Allahovu vjeru, ja te pitam i govorim ti, nemoj da radiš protiv Allahove vjere. Ukoliko nisi nikoga doveo u ovu džamiju, ako ti klanjaš, pozovi nekoga da dođe u džamiju, dovedi onoga komšiju koji ne klanja. Ali ako ne možeš njega dovesti, nemoj da otjeruješ ljude iz džamije. Nemoj da svojim ponašanjem ti budeš uzrok da nekoga iz džamije izbaciš. Ali to se dešava. I toga moramo biti svjesni. Da čovjek svojim ponašanjem zna da istjera čovjeka iz džamije. E znaš li onda koliki si grijeh dobio? E tu se mi moramo mijenjati. Ashabi nisu bili takvi. Ashabi su bili spremni na kritiku. Ali nama ne smiješ nas kritikovati. Ako ne možeš da da odmažiš. Ako ne možeš da pomogneš džemat, nemoj odmagati. Pazi na svoje ponašanje jer je tvoje ponašanje ogledalo islama. Ako se u tebi, ako se u tvom ogledalu ogadi čovjeku islam, pa doista kako je islam ima veze s tobom. Ako ti ne pričaš sa pola mještana, pa šta ta islam radi od tebe? Šta ti misliš da je islam samo klanjat? Nije islam samo da se klanja, ako namaz ne utiče na tebe, ako je pola brandeja posvađano s tobom, tvoj namaz nema nikakvog efekta. Džabe ideš. Znači namaz, post, zekat, hadž, sve mora da promijeni vjernika. Žalosno je što mi na kvalitetu ne radimo. Nego mi mislimo samo vas da mi u pravu i da se ne smije umijeti. Ne. Mi se moramo umijeti i moramo postati bolji i efektniji muslimani. Jer ima li islama u našim životima? Onaj koji je radnik u nekoj firmi, je li ikad gazda rekao ovaj čovjek je pošten, ja znam on je musliman, on je pošten, on neće ispušarit. Za studenta muslimana, je li vam ikad profesor rekao pusti ga, on neće prepisati jer on je musliman, to mora imati stav prema vama takav. Kada sazna da je musliman, da je on uzoran, a ne da je onaj koji zakida komunu, koji vara na ispitima, koji laže šefa, te stvari islam i muslima ne smiju u sebi nikada spojiti. Ako hoćeš da kršćani vide kako je lijep islam, poradi na sebi. Jer ti si ambasador ove vjere.
Ti si ambasador ove vjere. Ako budeš predstavio islam u lošem smislu, svojim ponašanjem i svojim djelima, bit ćeš pitan za ovo. Muslimani Bedra su očuvali islam i predstavili ga u najboljem smislu. I zato je islam došao do Bosne, jer su oni svoje ponašanje uskladili sa vjerom. A mi često se krijemo pod plaštom muslimani, a daleko je islam od našeg ponašanja. Bedr nije samo bitka. Bedr je pravac muslimana da se mora da bori. Jer kakva je poenta svega ovoga? Zašto su muslimani Bedra pobijedili, a današnji muslimani non stop gubili? Zašto su muslimani prije 1000 godina bili glavni na planeti, osvojili Španiju, osvojili gotovo sva mjesta? Zašto je nauka, medicina bila na arapskom jeziku? Da je papa slao svećenike da uče arapski jezik da bi mogli znati medicinu. I onda padnu muslimani. I gdje je medicina na latinskom jeziku? Zato što su muslimani ostavili nauku. Sad se pitamo, kakva je razlika bila između muslimana koji su osvajali svijet, koji su dolazili sa izumima i današnjih muslimana? Postoji jedna bitna razlika koju mi ne primjećujemo. A ona je sljedeća. Da su prve generacije muslimana, prije nego što su se borili sa nevjernicima, imali bitku sa samim sobom. Oni su pobijedili svoju strast, pobijedili svoje ego, a nakon toga su išli da pobijedi nevjernika. Mi niti pobjeđujemo sebe, niti svoju strast, a kamo li da razmišljamo o pobjedi muslimana. Ja molim uzvišnog Allaha Dželešanu da nam da snage, da shvatimo da bitka na Bedru nije samo bitka, da to nije historija, da to nije samo lekcija koju treba čitati, nego da je to pravac, da je to pravac koji kaže ako musliman bude pravi musliman, ako bude kvalitetan u svim sferama svoga života, tada će uspjeti i samo tada je Allah Dželešanu zadovoljan sa njim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salatu wa salamu ala man la nabije ba'dahu wa ba'd. Muslimani danske, Bošnjaci koji žive u Danskoj, šta je to vaš Bedr? Šta je to ono što vi treba da uradite? Prije svega, Bedr nas svih jeste odgoj naše djece i obrazovanje naše djece. Odgoj, da ih odgojimo islamu, da budu muslimani, da budu najbolji učenici, najbolji studenti. Naš Bedr je i naša Bosna i Hercegovina. Naš Bedr je i Nana Fata Orlović. Naš Bedr je i zatvoreni Abu Hamza. Naš Bedr je i ko će biti bošnjački član predsjedništva. Naš Bedr je ko će nas voditi u Bosni i Hercegovini. Jer ako mi budemo ostavili Bosnu, sigurno će ih uzeti oni koji su im pokušavali 92. uzeti. Samo sad na jedan miran način, mi isto koja ne vidimo. Oni uzimaju, a mi ne shvatamo da je Bedr odbrana domovini, da je Bedr odbrana osnovnih prava muslimana širom svijeta. Jer pogledajte, čovjekov život ima li smisla ako on nema ideje u životu? Samo spremnost čovjeka da umre za ideju opravdava njegov život na dunjaluku. A posebno za ideju vjere, odbrane domovine i odbrane časti. Zato, braće moja, neka nam Bedr bude pouka i lekcija koju ne smijemo zaboraviti. Neka naše borbe budu Bedr i da zamolimo Allaha Dželešanuhu da danas Bedr ovog vremena bude Palestina, Egipat, Sirija, da Bosna i Hercegovina i bošnjački narod se probude, a da u tome bude i naša borba, da budimo naš narod, da naš narod počne da ide na fakultete, da se što više odaziva na obrazovanje, da naš narod prije nego što napuni koncert nekog pjevača, da napuni džamiju, jer je džamija bitnija od svih pjevača i svih drugih estradnih umjetnika. Večera smo ušli u zadnju trećinu mjeseca Ramazana. Od jučer na večer je počelo zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana. U nekoliko minuta ćemo samo da vam dam jedno rezonovanje u kojim danima se nalazimo. Ovo su dani oslobođenja od vatre. Sam poslanik kaže njegova posljedina, njegova zadnja trećina, u ahiruhu itqum minan nar. Kaže zadnja trećina mjeseca Ramazana jeste oslobađanje od vatre. Allah Dželešanuhu oslobađa od vatre. Prenosi Aisha radijallahu anha da je poslanik alejhi selam u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana smotao svoju postelju i provodio bi noći u ibadetu.
Ovo su noćni noćnog namaza. Nakon teravih namaza ovdje u džematu u 1 sat i 20 minuta ćemo klanjati dva rekata noćnog namaza da bi potrefili Lejletul Kadr. A ta Lejletul Kadr vrednija od 1000 mjeseci. Ta noć vrednija od 83. Misli da klanjaš samo dva rekata u toj noći. Meleci ti pišu kao da si klanjao 83 godine svaku noć po dva rekata. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko provede noć kadr vjerujući i nadajući se nagradu i ibadetu, bit će mu oprošteni svi grijesi. Ovdje noć staje 4 do 5 sati. Zamisli da za 5 sati zaradiš džennet. Imaš 5 sati i do 8 dana, 8 puta 5, 40 sati i u tih 4 sati možeš zaraditi džennet, pa što spavaš? Jer nećeš džennet, jer hoćeš vatru. Ako hoćeš, nemoj doći. Ali znaj da ćeš se kajati kad tad. Sad dok si zdrav, dođi i zaradi džennet. Da nam Allah dželešanu u tome pomogne. U ovim noćima, u posebnom noći kadra je ibadet posebno vrijedan. Onaj ko provede noć u iskrenom ibadetu, bit će mu oprošteni grijesi. Jer uzvišeni Allah dželešanu kaže za Lejletul Kadr, hajru min elfi šehr, da je ona bolja od 1000 mjeseci. U ovih 10 dana trebamo učiti dove. Ako ti nešto treba, ako si bolestan, dovi Allahu. A Aisha radi Allahu anha prenosi da je poslanik alejhi selam joj rekao sljedeću dovu da uči. Na teravih ćemo napisati ovu dovu. Kaže poslanik, Allahumme inneka afubun tuhibbul afu fa'fu anni. Allahu moj, ti si onaj koji prašta, voliš oprost pa mi oprosti. Ovu dovu je poslanik non stop učio, pa moramo i mi da se tome posvijetimo. Zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana je i prilika i obaveza muslimanu da izvoji sadakatul fitr. Sadakatul fitr iznosi 70 kruna ovdje u Danskoj. Vjernik mora izdvojiti kako bi na taj način očistio svoj post. Jer ako čovjek pravi greške u tokom posta, a neminumno je da 19 sati pogleda nekad u haram, da nekad ogovara i sve te stvari, e te greške sadakatul fitr čisti. Ono je obaveza na svakom muslimanu, punoljetnom, da da sadakatul fitr, da izdvoji za svoju djecu. Izdvojite sadakatul fitr. Vi znate kome ćete izdvojiti. Izdvojite ga na vrijeme prije Bajram namaza. Jer ako to uradite posle Bajram namaza, to nije sadakatul fitr. To je obična sadaka koja nije obavezna. Zato molimo uzvišenog Allaha dželešanu da pomogne muslimane širom svijeta, posebno našu braću u Palestini, da njima olakša ovih dana, da olakša našim Bošnjacima u Bosni, da olakša muslimanima u Egiptu, a da olakša samim namama, da shvatimo da islam nije vjera koje se trebamo bojati. Islam je način života koji je Allah propisao da bi ti bio sretan. Kad god se udaljiš od islama, bit ćeš nesretan. I da nam da snage da popravimo svoja ponašanja, jer znajte da ljudi, da li bili Danci, da li bili Bosanci koji nisu u ovoj džami sad, koji su kod kuće, koji ne znaju da je džuma, ili znaju ali neće doći, da oni gledaju u tebe i u mene, i da si ti ambasador islama. Ako uprskaš ti, oni nikada neće doći. Zato budi onaj kojeg ljudi kad vide kažu ovo je pošten, ovo je musliman. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nam da snage da ovih 10 dana ispostimo, da ovih 10 noći provedemo u ibadetu, a ako Bog da 11. noć, kada dođe noć Bajrama, da nas meleci upišu u stanovnike dženneta. Da budemo svi imenom ovdje upisani u stanovnike dženneta. Da imenom svi u budemo